Dobroveče. Ja sam Ivana Milenković, a vi gledate Kulturni dnevnik. Dobrodošli. Iz sadržaja emisije izdvajamo. U Muzeju grada u Resavskoj ulici tokom narednih 6 nedelja održava se naša najznačajnija međunarodna izložba savremene vizuelne umetnosti, 55. oktobarski salon. Autori aktuelnog salona, Stvari koje nestaju, su kustosi Nikolaus Schaffhausen i Vanessa Joan Miller. U Beogradu je u toku 48. Bitev, jedan od 3 najznačajnija evropska pozorišna festivala. Šta je obeležilo prva 2 dana Bitefa? Povodom 90 godina Radio Beograda u zdanju u Hilandarskoj ulici priređena je izložba Talasi kulture, društva napretka, koja podsjeća na mnoge dragocene trenutke ove kuće. Striparnica Alan Ford počela je sa radom septembra 1994. godine iz porodične ljubavi prema stripu. Za 20 godina postojanja među ljubiteljima devete umetnosti stekla je kultni status. Svi festivali su jedinstveni i imaju svoje posebnosti. Filmski festival u Njujorku je, kažu, deda američkih festivala. Iako nije revolucionaran ili pun novih otkrića kao što su Sundance ili Toronto, njujorški festival nije manje prestižan. A gost Kulturnog dnevnika je Danilo Bećković, reditelj filma. Dobroveče. Dobroveče. Reč je o klasičnoj priči sa neobičnim zapletom. Šta vas je zaintrigiralo da sa Dimitrijem Vojnovim napišete ovaj scenariju? Okupili ste mladu i iskusnu ekipu. Šta je rezultat? Kada će početi distribucija filma po regionu? Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Gledali ste prvo ovo nedeljno izdanje Kulturnog dnevnika. Ostanite uz programe Radio-televizije Srbije. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju želim vam prijatno veče.